Sokolački poljoprivrednici su prije zaključivanja ugovora sa Fondacijom Progresus mogli da učestvuju u javnom pozivu za dodjelu bespovratnih sredstava za nabavku mehanizacije, opreme i alata mađarske proizvodnje u okviru projekta podrške vlade Mađarske poljoprivrednicima u Srpskoj. Jedan od distributera Agrobos iz Banja Luke predstavio je dio opreme i alata kao i novi program koji do sada nije bio u ponudi. Krajnji rok za podnošenje prijave produžen je do 4. novembra. To je dobro zato što smo mogli da ubacimo u ponudu nov proizvod, to je traktor, pošto je bilo mnogo zainteresovanih i zbog toga smo ga ubacili. Imamo 5 vrste traktora od 50 konja, 68 konja, sa kabinom, bez kabine, dupla vuča, tako da imamo više opcija. Doneli smo danas mašine za pčelarstvo i za neke osnovne poljoprivredne mašine, možda nešto i za šumarstvo, da ljudi mogu da vide, da mogu da fizički opipaju te mašine i da mogu da konkurišu početkom sljedeće nedelje. Sokolački pčelari zadovoljni su ponudom i cijenom mađarskog distributera. Izloženo je i predstavljeno dosta pčelarske opreme proizvođača Konigin premium varijante. Malo nam je ograničeno vrijeme jer treba to sve prikupiti dokumentaciju do 2. novembra, pa vidjet ćemo koliko ćemo uspjeti za ovih par dana, ali nam je olakšavajuće to što možemo kao udruženje da se pojavimo i da prikupimo zainteresovane ponude od više pčelara, pa ćemo vidjeti hoćemo li uspjeti se uklopiti u to. Jedan poljoprivredni proizvođač može da konkuriše za više mašina u vrijednosti od 2.500 do 25.000 eura. Za opremu i mehanizaciju mogu da konkurišu i pravna lica pod uslovom da imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo na području Republike Srpske i Brčkog distrikta. Fizička i pravna lica u kupovini učestvuju sa 30% vlastitih sredstava, a Fondacija Progresus, koja realizuje ovaj program pomoći poljoprivrednicima u Srpskoj, plaća dobavljačima 70%. Ugovori sa distributerima se potpisuju u januaru naredne godine, a isporuka mašina, opreme i alata planirana je za avgust 2024. godine.